Pred svaki veliki meč u Fudbalskom savezu suočavaju se sa istim problemom. Interesovanje koje vlada kada u Podgorici gostuju reprezentacije iz vrha evropskog i svjetskog fudbala prevazilazi kapacitete najvećeg crnogorskog stadiona. Prilikom gostovanja Italije i Engleske, broj zahtjeva za ulaznicama bio je makar dva puta veći od kapaciteta stadiona. Već sada je jasno da će te brojke biti premašene kada je u pitanju novo gostovanje Gordog Albiona. Već sada interesovanje za tu utakmicu je ogromno i siguran sam da će potražnja za ulaznicama biti čak i mnogo veća od one kako smo imali u, čini mi se, oktobru 2011. godine, kada je ne bilo 20, nego čini mi se i 35.000 zahtjeva za ulaznicama. Stari problem otvara i staro pitanje. Kada će Crna Gora dobiti nacionalni stadion koji će imati znatno veći kapacitet od postojećih 10.500 mjesta? U Fudbalskom savezu ističu da ne treba graditi preveliki stadion i da treba uzeti u obzir da bi se na tom stadionu mogli organizovati brojni događaji, a ne samo fudbalski mečevi. Kao primjer navode Wembley, na kojem se osim fudbalskih i ragbi mečeva i koncerata održavaju i trke Formule 3. Sa velikom željom čekamo dan i trenutak kada će se odlučiti da Crna Gora dobije nacionalni stadion, jer mislim da je to prijeka potreba. Mislim da ne treba praviti veći stadion od 25.000 gledalaca, da on treba da sadrži sve ono što je neophodno za dobro organizovanje fudbalske utakmice. Dakle, to je neki kapacitet koji bi u svakom slučaju zadovoljio naše potrebe. Koliko bi koštala izgradnja novog stadiona sa kapacitetom koji bi zadovoljio potrebe naše reprezentacije, zavisi od mnogo faktora. Razgovarajući sa mnogima kolika je otprilike neka prosječna cijena, najčešće smo dobijali informacije da je to 1000 sjedišta, milion eura. Dakle, 10.000 gledalaca, 10 miliona, odnosno 25.000 gledalaca, to je od 25 miliona, pa neka košta i 30. Ali sa tim trajno rešavamo jedan ogroman problem. Koliko bi značio novi stadion i šta za Crnu Goru znači gostovanje takvih reprezentacija, suvišno je i govoriti. Kada je Gordi Albion gostovao u Podgorici u oktobru 2011. u glavnom gradu bilo je oko 1500 engleskih navijača i oko 150 inostranih novinara. Na dobitku su tada bili svi, a slika iz Podgorice obišla je čitav svijet.